Zakonske odredbe ograničavaju demokratski potencijal opoziva jer je na lokalnim skupštinama konačna odluka, bez obzira u kojem procentu građani zahtijevaju preispitivanje podrške načelnicima, kaže profesor Goran Marković. Jeste dobro rješenje kada neki manji procenat građana zahtijeva organizovanje opoziva ili glasanje o opozivu. Međutim, ako je to neki veliki procenat građana, recimo 20, 25 ili 30%, smatram da u takvim slučajevima ne bi bilo opravdano da skupština opštine ili grada može odlučiti da opoziv ne bude organizovan. Zakonom široko postavljen okvir razloga zbog kojih opoziv može biti pokrenut otvara mogućnost zloupotrebe opoziva iz čisto političkih, odnosno pogrešnih motiva, kaže ovaj profesor ustavnog prava. Istovremeno, inicijatori ne snose posljedice kada opoziv ne uspije. Skupštine nisu raspuštene, a na neki način entitetska vlast i nadležno ministarstvo se ponašalo na jedan način ignorantski. Ono je prećutalo rezultate referenduma za opoziv kojim su građani zapravo potvrdili podršku aktuelnim gradonačelnicima, odnosno načelnicima. Raspuštanje skupštine opštine, odnosno skupštine grada u slučaju neuspjeha opoziva je jedna vrsta prijetnje skupštine, opštine ili skupštine grada da se ne upušta olako u tu avanturu. E sad, ako bi raspuštanje skupštine opštine ili skupštine grada bilo zakonska obaveza, a ne samo mogućnost, onda bi vrlo vjerovatno opozivi rijeđe bili organizovani. Naš sagovornik smatra nedostatkom i sistem po kojem se skupštine, ali i nosioci izvršne vlasti biraju neposredno na izborima. Kohabitacije su tada otvorena opcija, a opoziv je instrument borbe političkih protivnika umjesto instrument za zaštitu interesa građana.